Na osnovu odluke Vlade Republike Srpske, studentski centar Nikola Tesla određen je za smještaj fizičkih lica koji su pozitivni na virus korona, a nemaju simptome. S tim u vezi, centar je početkom aprila zaključio ugovor za nabavku posteljine i madraca u iznosu od oko 50.930 maraka. Ništa ne bi bilo sporno da se posteljina nabavila od firme kojoj je to i djelatnost. U ovom slučaju dobavljač je izvjesna firma Eko LTM DO Banja Luka, čija je osnovna djelatnost prodaja ekološkog aditiva za goriva i uljnog stabilizatora. Direktor studentskog centra kratko nam je poručio da je sve u skladu sa zakonom. Vjerovatno svaka firma nema samo odobrenje da se bavi jednom stvari, u pitanju je trgovina. Koliko sam vidjela na njihovom sajtu da nigdje nema uopšte neke druge djelatnosti, samo se radi oko prodaje tih ekoloških aditiva, pa me interesuje kako ste vi uopšte došli do te firme da ona vama evo nabavlja u ovom slučaju sada. Imali smo informaciju da najbolje da se obratite njima da pitate jel oni imaju te papire, pa nama je urađeno sve u skladu sa zakonom. Obratili smo se i firmi Eko LTM i mailom i telefonom, ali nije bilo odgovora. Ova firma ima samo jedan ugovor o javnoj nabavci u iznosu od 6.000 maraka i to za nabavku filtera za mašine i vozila rudarske mehanizacije. Postavlja se pitanje zbog čega je ugovorni organ za nabavku posteljine pregovarao samo sa ponuđačem čija osnovna djelatnost nije ni približno slična traženom. Ovo pokazuje kako funkcioniše ova, ja je tako zovem, politička hobotnica koja mora da preživi, koja je mnogo gladna i koja nažalost funkcioniše samo na javnim nabavkama i budžetu Republike Srpske. Razmotrit ćemo ovaj slučaj, vidjeti epilog i opet krenuti sa krivičnim prijavama zloupotrebe položaja u cilju bogaćenja pojedinih firmi na uštrb javnih sredstava budžeta i para sredstava svih građana Republike Srpske. Sumnjiva nabavka studentskog centra, nažalost, nije jedinstven slučaj. Kroz nekoliko tendera razne institucije su nabavljale sve i svašta. Od informatičke opreme preko licenci do LED rasvjete, pa sve do medicinske opreme preko turističke agencije. Očigledno je da će brojne nabavke u vrijeme pandemije virusa korona biti zloupotrebljene, jer se javnost trenutno bavi zaštitom zdravlja građana, čime se stvara prostor za sumnjive zarade pojedinaca.